Saopštenjem za javnost, grupa građana dr. Dragutin Radosavljević Dute za Brus obratila se Skupštini opštine Brus. Na završetku 16. zasedanja predsjednica Skupštine Dragana Despotović upoznala je odbornike prenoseći saopštenje u celini. Došla sam kao predsjednica Skupštine za moljen od ovlašenog zastupnika grupe građana za Brus dr. Dragutin Radosavljević Dute Dragomira Đorđevića da pročitam ovo saopštenje. Na prošlim lokalnim izborima grupa građana za Brus dr. Dragutin Radosavljević Dute na osnovu dodeljenih glasova osvojila je 2 mandata u lokalnoj upravi. Posmatrajući i prateći njihov rad, došlo se do zaključka da odbornici zastupaju lične stavove i mišljenja. Odbornici grupe građana za Brus dr. Dragutin Radosavljević Dute, Nebojša Jovanović i Dragutin Radosavljević Dute su u obavezi prema grupaciji na čijoj su listu izašli na izbore da se konsultuju po svim skupštinskim pitanjima pre skupštine, da upoznaju ostale članove grupe posle svake skupštine o toku rada skupštine i o važnim zaključcima donetim tokom rada skupštine, da izjave za medije daju u saglasnosti sa ostatkom grupacije, da sve radnje koje preduzimaju budu preduzeti u dogovoru sa dobacijom za dobro građana ove opštine, kao što smo na izborima obećali našim glasačima. Međutim, oni sve ovo što čine, to su njihovi stavovi, ne konsultujući i ne uvažavajući ostatak grupacije. Rade samo za svoj lični interes, kao da zaposle svoju šurnjaju, da svome šuraku obezbedi bolje rukovodeće mesto u javnom preduzeću, da sebi obezbedi veću platu, govoreći ljudima neistinu dok je došao na čelo sindikata u javnom preduzeću, a sa prethodnog zaposlenja kao nepoželjan mora da napusti, jer je radniku kome on bio šef ubacio kola PVC ploču za kuhinsku upotrebu, a onda ga prijavio i taj radnik dobio otkaz. Tako se on zalaže za radnike. Tako ponašanje i sebičnost ova grupacija ne želi i odriče se takvih predstavnika. Obaveštavamo javnost da većina članova grupe građana za Brus, dr. Dragutin Radosavljević Dute, ograđuje se od svih izjava i preduzetih radnji u proteklom periodu i od svih izjava i radnji koje će u ime grupacije u buduće preduzimati ovi odbornici Nebojša Jovanović i dr. Dragutin Radosavljević u Brusu 11. februara 2022. godine.